أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، اللهم ربنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Sva hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu Đelešanu, gospodaru svih svjetova, vladaru sudnjeg dana. Neka su najlepši salavati na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, vrle drugove ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjeg dana. Allahuma amin. Mi se Allahovom Đelešanu dozvolom i neizmjernom dobrotom nalazimo u suri Al-Ghashiya. Sura Al-Ghashiya je dobila ime po riječi Ghashiya koja se spominje u prvom ajetu ove sure. Zapravo Al-Ghashiya jeste jedno od imena sudnjeg dana. Sudnji dan ima, kako neki navode, 24 imena. A ono što je specifično u arapskom jeziku jeste da ako je neka stvar mnogo bitna, onda ona ima i mnogo sinonima, odnosno ima mnogo imena. Pa je tako zbog bitnosti sudnji dan nazvan sa 24 imena. Sura Al-Ghashiya jeste mekanska sura, a za mekanske sure rekli smo da prvenstveno imaju za cilj da učvrste iman. Sura Al-Ghashiya povezana je sa surom koja je prethodi, a to je sura Al-A'la, po tome što obe govore o dvije kategorije ljudi, o sretnima i nesretnima. Također, u obema surama Allah Đelešanu naređuje svojem poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam da opominje svoj narod. Također, u suri Al-A'la Allah Đelešanu spominje kako će biti velika džehennemska vatra, dok se u suri Al-Ghashiya spominje kako će biti velika kazna i patnja u toj džehennemskoj vatri. Glavni cilj sure Al-Ghashiya jeste da nas približi spoznaji o Allahovoj Đelešanuhu veličini, o Allahovoj Đelešanuhu svemoći. Ovaj cilj postignut je na tri načina. Allah Đelešanuhu je u ovoj suri opisao stanje nevjernika na sudnjem danu, pa nas je na taj način zastrašio. Drugi način jeste što je Allah Đelešanuhu opisao stanje vjernika, pa nas je Allah na taj način podstakao. I treći način jeste što je Allah Đelešanuhu kao primjer svoje svemoći, odnosno svojeg savršenog stvaranja, naveo neka svoja posebna stvorenja kao što su kamile, nebesa, zemlja i brda. Dakle, Allah Đelešanuhu jeste onaj koji je kadar da stvori džennet i džehennem, baš isto kao što je bio i kadar da stvori nas, da stvori kamile, da stvori nebesa, zemlju i tako dalje. I Allah Đelešanu je onaj zbog od čije se svemoći, od čije se veličine trebamo bojati. Dakle, glavni cilj sure Al-Ghashiya jeste da nas na ovaj način dovede do spoznaje o Allahovoj Đelešanuhu veličini i Allahovoj Đelešanuhu svemoći, a sve to ima, dakle, za cilj da kod nas probudi djelovanje, da nas potakne na rad i djela kojima je Allah Đelešanuhu zadovoljan i na ostavljanje onih djela kojima Allah nije zadovoljan. Kaže uzvišeni Allah Đelešanuhu u prvom ajetu ove sure, Hel etake hadithul ghashiya. Kaže Allah Đelešanuhu otpočinjući pitanjem. Kaže, da li je do tebe doprla vijest o Ghashiya? Allah postavlja pitanje poslaniku sallallahu alaihi wasallam, ali svim ostalim ljudima. Hel etake, da li je do tebe doprla vijest o Ghashiya? Ovo pitanje na samom početku sure ima funkciju da privuče pozornost onih koji slušaju, onih koji čitaju. Također ima za cilj i da potvrdi da će zaista da se desi taj dan. I ima za cilj da nas potakne na pripremanje za taj dan. Ghashiya, kakav je to dan? Hel etake hadithul Ghashiya? Zar nije do tebe doprla vijest o Ghashiya? Ghashiya jeste jedno od imena sudnjeg dana. Kako je to ime sudnjeg dana?
različita imena sudnjeg dana zapravo samo opisuju različite scene, različite ambijente koji će se dešavati na sudnjem danu. Pa šta znači ovo ime? Ovo ime u osnovi znači prekrivanje, totalno prekrivanje. Zapravo vjernici će, odnosno ljudi će na sudnjem danu totalno biti prekriveni brigom. Ljudi će na sudnjem danu biti prekriveni tegobom. Biće im tada najveća briga jer se odlučuje o njihovoj večnosti. Pa Allah Đelešanu je ovaj ajet nazvao El Gašije, a po opisima koji će slijediti nakon, vidimo da je to i adekvatno odabrano ime. Hel etake hadithul Gašije. Dakle, to je dan u kojoj će tegoba potpuno prekriti ljude. I sada se navode primjer nevjernika, a nakon toga primjer vjernika. Prvo se navodi primjer nevjernika zbog toga što će njih najviše da pogodi ta briga. Njih će najviše da prekrije tegoba sudnjeg dana. Kaže, vuđuhu jevme idin hašija. Kaže, lica tog dana bit će prestravljena. Čija lica? Biće lica nevjernika i lica munafika. Biće prestravljena od prizora, biće prestravljena i od kazni koje će se dešavati i na sudnjem danu i kazni koja će se dešavati u džahennemu. Biće to lica nevjernika. Spomenuta su lica zbog toga što se na licima najbolje prepoznaje stanje jedne osobe. Dakle, taj strah će ispunjavati cijela njihova bića. Međutim, to se najbolje ispoljava na licu. Kakva će biti njihova lica? Njihova lica će imati trag poniženosti. Zašto? Jer na dunjaluku nisu htjela da budu ponizna pred uzvišenim Allahom. Njihova lica će biti prestravljena. Zašto? Jer na dunjaluku nisu htjela da budu skrušena pred uzvišenim Allahom subhanahu wa ta'ala. Dakle, njihova lica će biti prestrašena. Pa šta kaže dalje uzvišeni Allah? Amiletun nasibe. Kaže, bit će premorena i napačena. Bit će premorena zbog toga što će nevjernici biti okivani u lance, teške i duge, i osjećat će umor. To će biti patnja i to će biti kazna prije džehennemske kazne. Biće u lancima okovani koji su 70 lakata dugi. Meleci će ih voditi na licima njihovim i tako ih ponižene bacati u džehennemsku vatru. Drugi komentatori kažu da se pod amiletun nasibe misli na to da će nevjernici i oni koji su licemjerni biti umorni od svojih djela, jer svi djelujemo i svi radimo i svi ulažemo napor. I oni će ulagati napor, međutim od tog napora neće imati ništa osim veliki umor i osim kaznu u džehennemu. Amiletun nasibe. Pa kaže Allah Đelešanu, tasla naran hamije. Nakon ove kazne sa lancima, spominje se žešća kazna. Tasla naran hamije. Kaže, goreće u vatri užarenoj. Goreće u vatri rasplamsanoj. Vatri koja već postoji. Vatra koja je već stvorena. Vatra koja se samo rasplamsava. Vatra koja je 69 puta jača od vatre dunjalučke. Vatra koja kad obuhvati cijelog prekriva. Vatra koja u potpunosti insana ugljeniše. Dakle, nevjernici će u ovakvoj vatri biti. Molim Allaha da nas sačuva od toga i molim Allaha Đelešanu da nam naši ibadeti budu iskreni, da nam naši ibadeti budu ispravni, kako ne bismo bili od one kategorije koja se umara
misleći da se umara na Allahovom putu, a da od toga nema ništa. Molim uzvišenog Allaha Đelešanuhu da delima koja su ahiretska, zaista težimo ahiretu, a da ne težimo dunjaluku. Molim Allah da nam podari iskrenost u svim našim postupcima. Kaže Allah Đelešanuhu, tasla naran hamije, dakle, goreće u vatri užarenoj i njihova tijela i njihova duša. Tusta min ainin anije, bit će pojeni, džehennem lije, kaže, bit će pojeni sa vrela uzavrelog. Zapravo ovo vrelo, ovaj izvor, će imati vodu koja je dosegla vrhunac svoje vreline. Kaže se za nju da se podgrijava od kako su stvorena nebesa i zemlja. Kada bi jedna kaplica od te vode pala na Dunjalučko brdo, u potpunosti bi ga istopila. Dakle, bit će pojeni takvom vodom da nas Allah Đelešanuhu sačuva. Kaže Allah Đelešanuhu u suri Al-Kahf, وَإِنْ يَسْتَغِيثُ يُغَاثُ بِمَاءٍ كَالْمُهْلِ يَشْوِ الْوُجُوهُ بِئْسَ الشَّرَابُ وَسَاءَتْ مُرْتَفَقًا. Kaže, iako budu pomoć, izlaz tražili, kaže, izlaz će im se dati u vidu ove vrele, uzavrele vode. Kaže, kelmali ješvil vujuh, kaže, i ta voda će da prži njihova lica. Ta voda će da prži njihova lica. Spominje se da ova voda, kada se bude primakla njihovim licima, od te ogromne vreline, kože sa njihovih lica će da se skroz zapale. Znači, kože će da se raspadnu. I znamo na u ovom svijetu, kada smo bolesni, pa uzmemo čaj, uzmemo onu jednu kofu, pa kad želimo da inhaliramo sebe, kako nam lice potpari od te vreline. Zamislite koliko je vrela džehennemska voda. Koliko je vrela džehennemska voda. Dakle, voda sa uzavrelog izvora. Kaže dalje Allah Đelešanuhu, lejse lehum ta'amun illa min darija. Kaže, i njima neće imati hranu osim darija. Dakle, neće imati hranu osim ove posebne, da kažem, hrane, biljke koja se naziva darija. Neki su rekli, poput imama Buharije, opisujući kako izgleda ova biljka na dunjaluku, pa kažu da je to trnje koje, kada se osuši, postaje otrovno. To je trnje koje je lošeg mirisa. Trnje, dakle, koje je mnogo ružno. Ovo je opis ove biljke na dunjaluku. A na ahiretu ova biljka će da izgleda još strašnije. Dakle, samo je naziv isti. Trnje od biljke će biti vatre. Plodovi od biljke će cureti, subhanallah, krvlju i znanju. Ova biljka jeste gorek mirisa od strvine. Nepodnošljiv je miris, nepodnošljiv je ukus. I kaže, lejse lehum ta'amun ila min darija. Kaže, i neće imat hranu osim ovaj darija. Kaže, la yusminu wa la yugni min džur. I ovaj darija neće njima niti da utoli glad, niti će moći od njega da se ugoje. Ljudi uzimaju hranu ili da bi utolili glad, ili radi nekog užitka. I taj užitak onda kasnije, ako se pretera u tome, dovodi do gojaznosti. Dakle, la yusminu wa la yugni min džur. Niti će im glad utoliti, niti će se od nje ugojiti. Govori se da bari od je tabara, znači od glagola koji znači moliti ponizno, dozivati neprestano. Dakle, neprestano dozivanje. Zašto? I koja je veza? Kažu, kada im se bude dala ova hrana, oni će neprestano moliti uzvišenog Allaha da im zameni ovu hranu, da im da nešto drugo.
Pa vidjet ćemo u nastavku šta će Allah Dželešanuhu njima dati. Dakle, kada budu tražili da im se zamijeni nova hrana, jer će biti mnogo gladni, Allah će im poslat kao poseban vid kazne glad. I bol ove kazne će biti kao bol i od drugih džehennemskih kazni. I tražit će od Allaha hranu, pa će im Allah dati darije. Ali taj darija neće zadovoljiti njove potrebe. Pa će Allah uzvišeni, Allah Đelešanuhu njima dati hranu, drugu hranu. Od te druge hrane, neke nazivaju dhul-ghisse ili dhul-ghusse, uglavnom od te druge hrane njima će da zapire. I gušit će se. I oni će se setiti kako su na dunjaluku rešavali taj problem, kad nekom zapre. Dakle, tražit će vodu od uzvišenog Allaha Đelešanuhu. Tražit će vodu. I Allah Đelešanuhu će njima da da. Allah Đelešanuhu će zapravo prvo da čeka 1000 godina. 1000 godina će oni ostati u stanju u kojem se guše, u stanju u kojem ne mogu da dođu sebi. Bez vode, bez ičega. Pa će onda uzvišeni Allah Đelešanuhu da im da ovu vodu. Rekli smo, kada se ova voda približi licima, lica se istope, lica se zapale. Međutim, kada budu ubacili ovu vodu u svoju utrobu, ova voda će im sve organe spršiti. Sve organe i crijeva će im spršiti. Subhanallah, kakva kazna od uzvišenog Allaha Đelešanu. Allah Đelešanu je onaj koji posebno kažnjava. I niko ne kažnjava poput njega. Molim Allah da nas sačuva njegove kazne. Nevernici će dakle doživjeti potpunu kaznu. Potpunu propast. Kad kažem potpunu, i na dunjaluku i na ahiretu. Na dunjaluku jer nisu doživjeli slast imana, a na ahiretu jer će i snaći ovakva kazna. I Allah Đelešanuhu, nakon što je spomenuo kako će biti stanje nevernika na sudnjem danu i u džehennemu, Allah sad spominje stanje vernika. Na ovaj način uzvišeni Allah Đelešanuhu pravi balans. Balans između zastrašivanja i podsticanja. Pa ovime i nas odgaja da kada pozivamo ljude, koristimo obe metode shodno situaciji. Jer na neke ljude mnogo bolje deluje zastrašivanje, to su uglavnom oni koji su grešnici i nemarni, dok na druge ljude koji su muslimani, koji se već pridržavaju, mnogo bolje deluje podsticanje. Međutim, nema smetnje da se koriste obe metode, samo je pitanje koju ćemo više i koja je prioritetnija u datoj situaciji. Kaže dalje Allah Đelešanu, opisujući vjernike, u džuhu jevme idin na'ime. Kaže, lica će tog dana, neka lica će tog dana biti radosna. To će biti lica vjernika. Biće radosna. Biće radosna zbog toga što znaju šta ih čeka. Kako znaju? Pa Allah je upozo, Allah je obavijestio o tome još u kaburu. Od kaburskih nagrada i počasti za muslimane jeste to da će moći da osjećaju miris dženneta i moći će da vide svoje mesto, odnosno uživanje koja ih čekaju. Pa će biti radosna. Radost će se najviše ispoljavati na njihovim licima. Kaže li se aliha radije. Biće radosna jer su zadovoljna svojim trudom. Biće zadovoljna svojim trudom. Biće zadovoljna svim onim delima koja su radili u ime Allaha Đelešanuhu, koja su radili iskreno i ispravno. Biće zadovoljna i neće uopšte žaliti što su podnosili žrtve na dunjaluku. Neće žaliti što su se na dunjaluku umarali. Prošlo je umor. Sad je došlo vrijeme radosti. Došlo je vrijeme radovanja. Lisa'iha radije. Biće svojim trudom zadovoljna. Allah njima zadovoljan, a i oni zadovoljni onim što im je Allah podario. Zašto? Jer su imali cilj na dunjaluku. Cilj im je bio Allahovo Đelešanuhu zadovoljstvo. I onaj koji za cilj na dunjaluku bude imao Allahovo zadovoljstvo, Allah će mu dati večno zadovoljstvo. Allah će mu dati večno zadovoljstvo. Daće mu zadovoljstvo i na dunjaluku,
pogotovo, a pogotovo na ahiretu, odnosno pogotovo u džennetu, i ono će se iz dana u dan samo uvećavati. Pa molimo Allah da bude nama zadovoljan, a i da mi budemo zadovoljni. Kaže, fi džennetina alije, bit će u džennetu uzvišenom. Džennet koji je uzvišen, koji je iznad sedmog neba. I sve što je u džennetu je uzvišeno. Džennet kojem Allah Dželešanu posebnu brigu vodi, bit će vjernici u džennetu uzvišenom. Međutim, bez rada ne može se do dženneta stići. I shodno tome, koliko insan laže napora, koliko insan laže truda, toliki će stepen u džennetu i imat. Pa kaže, la tesme'u fiha lagije. Od džennetskih posebnih blagodati jeste da neće u njemu slušati prazan govor. Odnosno, neće slušati u džennetu niti besposlice, niti laži, niti potvore, ružne riječi, psovke. Ništa od toga. Slušat će selam i slušat će zikr uzvišenog Allaha Dželešanu. Vjerniku, onaj koji je u kontaktu sa Kur'anom, onaj koji pada na seždu uzvišenom Allahu Dželešanu, onaj koji ima dovu u svojem životu, teško pada njegovom srcu da sluša bespotreban govor. On ne može da bude u takvom društvu. Ne može da se zamisli da vjernik čije srce čisto i koji radi na tome, da može da boravi u društvu u kojem se svašta nešto priča, u kojem se svakojake stvari izgovaraju. Ne može da boravi u otrovnom ambijentu. Pa će Allah Đelešanu vjernike da poštedi toga na sudnjem danu. Kaže, fiha ainun džarije. Kaže, u njemu će biti izvori iz koje će rijeke teći. Znači, bit će izvori. U tim izvorima će biti voda, čista voda. Iz njih će rijeke teći. Biće razni izvori. Iz njih će teći razne rijeke. Te rijeke neće imati svoja korita. Već će dženetlije moći da ih usmjeravaju kako god hoće. Da bi im ugođaj bio u dženetu veći. Neki od tih izvora spomenuti su u Kur'anu, kao što su Kafur, kao što su Tesnim, kao što su Selsebil i tako dalje. Kaže, fiha sururu marfu'a. Kaže, u džennetu imaju divani uzdignuti. U džennetu imaju divani, mnogobrojni, lijepi, ukrašeni divani za dženetlije i njihove porodice. Kaže, i oni su uzdignuti. I kad dženetlija poželi da sedne i da uživa na njima, oni će se spustiti. Pa će dženetlija da se tu popne i ono će ponovo da se podignu. Koja je poenta u tome što će oni biti podignuti? Poenta je u tome što će oni na toj visini moći da posmatraju to svoje carstvo. Moći da posmatraju blagodati koje je Allah Dželešanu podario njima u dženetu. Pa će to da, dakle, upotpuni taj njihov užitak, boravka na divanima. Fiha sururu marfu'a u ekvabu mevdu'a. Kaže, i bit će im pehari poredani. Dakle, imat će pehare u kojima će biti dženecko piće. Pehari koji će biti poredani i uvijek puni. Kad god insan uzme dženetlija, Allahov miljenik, kad uzme da popije, on puni. A on se nije ni malo pomučio. Prelijepo piće. Ali ljudi neće, oni koji uđu u džennet, kao što nam je poznato, oni koji se napiju sa vrela havu, neće više imati potrebu za pićem. Neće imati potrebu za pićem. Neće više nikad žeđ osjećati. Međutim, to će biti samo iz zadovoljstva. Piju samo iz zadovoljstva. Pije kad god hoće. Pije najlepše piće. Pije u ekvabu mavu'a u anemariku mesfufa. Znači, bit će jastuci od svile i brokata. Jastuci poredani. Reda će ih dženecki mladići. Wildanu muhalledun. Dženecki mladići, usluga koja će služiti. Neće insan mora da se umara. Sve poredano, mekko, udobno, ugodno. Kad god insan hoće, moći će tu da uživa. Kaže, wazarabijume bethuse. I bit će prostrati čilini. Da na njima dženetlije sede kad god hoće
Gdje god hoće i da po njima hodaju. Kaže se, dakle, sad se završava opis dženetlija, opis uživanja koja će da budu data dženetlijama. Prije ovoga bio je opis džehenendija. Nakon toga uslijedio opis dženetlija. Kada su ovo nevjernici slušali ovakve opise, nisu povjerovali. Bilo im je prečudno. Nisu mogli da veruju da može tako nešto da se stvori. Nisu mogli da veruju kako može da bude nešto tako stvoreno. Pa Allah dželešanu njih podsjeća na stvari koje oni vide svojim očima, a koja su isto tako velika, velika čuda. I na taj način želi Allah da aludira: kao što sam stvorio ova velika stvorenja, ja sam kadar i nimalo mi nije teško da stvorim i džehennemske kazne koje sam opisao i dženecka uživanja koja sam opisao. Pa prvo čim Allah dželešanu počinje jeste: efela yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Zar oni ne pogledaju, zašto ne pogledaju u kamile kako je stvorena? Navodi se prvo kamila jer je to bila životinja koju su oni najčešće imali i najkorisnija životinja. I životinja koja je čudo. Čudo. Toliko je velika i snažna. I toliko zna da bude strpljiva bez hrane i bez pića. Ona može da popije slanu vodu i Allah dželešanu je dao, dakle, njoj da može da je preobrazi u slatku vodu. I na taj način da normalno funkcioniše. Još mnogo drugih specifičnosti koje su za kamilo, koje su oni znali. Također, kamila je ona koja njima mnogo koristila. Dakle, jahali su je. Koristili su je za prenošenje tereta s jednog mjesta na drugo. Koristili su njenom dijekom. Koristili su njeno meso. Koristili su njenu kožu za izradu obuće i odeće i tako dalje. Međutim, i sve to dodatno je Allah dželešanu i pored svega toga dao da se ona tako velika, tako snažna pokorava jednom malom insanu koji je mnogo manji od nje, koji je mnogo manje snažan od nje. Pokorava mu se i on upravlja kuda hoće. Dakle, to je bila ogromna blagodat za nju. Dakle, pa uzmite pouku u ovoj kamili, znači u ovoj nevjerovatno korisnoj životinji koju sam za vas stvorio. Dalje kaže Allah dželešanuhu: وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ. I pogledajte u nebo kako je ono كَيْفَ رُفِعَتْ, kako je ono uzdignut. Ne možemo doći, kao što smo pokušavali kad smo bili mala deca i zamišljali, na vrh brda i da dohvatimo brdo. Ne, nebo je uzdignuto. I u tome ima ogromna mudrost. I zbog toga što je ono uzdignuto, ono nas štiti. I u tome su mnoge, mnoge koristi za nas. To nebo jeste veličanstveno. وَلَقَدْ زَيَّنَ السَّمَاءَ لِلنَّاظِرِينَ, kaže Allah dželešanu, i mi smo ukrasili nebo za posmatrače. Pa je ono ukrašeno i zvijezdama. Ukrašeno je suncem, mjesec, bojama raznim i tako dalje. Ko je mogao da stvori tako veličanstveno nebo, tako grandiozno nebo? Vidiš ga, tu je, a tako daleko, a tako visoko. وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ, kaže Allah dželešanuhu, وَإِلَى السَّمَاءِ كَيْفَ رُفِعَتْ وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ. I zar ne vide, i zar zašto ne pogledaju u brda, na koji način su prikovana, da kažem, na koji način su postavljena na zemlji. Brda, ono što mi vidimo, jeste samo jedna trećina, a dvije trećine ne vidimo. Služe da se ne bi potresi dešavali, dakle, daju nam svojevrsnu sigurnost. Brda su korisna i za orijentaciju ljudima. Brda su korisna jer na njima mogu ljudi da prave kuće i mnoge razne druge stvari. Ko je mogao da stvori tako grandiozna stvorenja poput brda? Allah dželešanu jedan jedini. Kaže: وَإِلَى الْجِبَالِ كَيْفَ نُصِبَتْ وَإِلَى الْأَرْضِ كَيْفَ سُطِحَتْ. I zašto ne pogledaju u zemlju kako smo je prostranom učinili? Zemlja je prostrana. Ovo nema veze sa ravnozemljašima. Zemlja je prostrana u smislu njene površine. Zašto ne pogledaju u zemlju kako je prostrana?
Allah dželle šanu je stvorio zemlju prostranom, a u tome su mnoge koristi za insana. Stvorio je na taj način da nam maksimalno pruža povoljne uslove, da hodamo po njoj. Zamislite da moramo da hodamo po nekim rupama, da moramo da hodamo po nekim nepristupačnim putevima. Ne, Allah učinio zemlju ravnom, učinio je prostranom, da maksimalno lako možemo da koračamo, da možemo na njoj da gradimo kuće i druge građevine, da možemo po njoj da sadimo i tako dalje i tako dalje. Učinio je skroz pogodnom za život na njoj. To su neverovatne blagodati. Mogle da bude drugačija? Ne, Allah je dao baš da bude takva. I ko je mogao to da da? Samo uzvišeni Allah dželešanu. I ovo ukazuje na njegovu jednoću, na njegovu svemoć. On je onaj koji je ove stvari stvorio. I kamilu, i brde, i nebes, i zemlju. S lakoćom. I vi vidite svojim očima. Možete da se uverite. Pa znajte da Allah dželešanu je isti onaj kojem je lako da stvori džennet i džahennem i koji je već stvorio. I koji će traži da mu se računi polažu. فَذَكِرْ إِنَّمَا أَنْتَ مُذَكِرْ Ti opominji, a tvoje da opominješ. Ove naredbe poslaniku alejhi selama i svima nama da opominjemo. Da opominjemo narod na ono što će im koristiti i na ono što će im štetiti. Da ih opominjemo na nagradu i kaznu na sudnjem danu. Da ih opominjemo na džennet i džahennem. Da ih opominjemo koje su njihove obaveze spram Allaha dželešanu. Innema ente mu zekir, ti samo opomeni, to je tvoje. Innema ente mu zekir, to je tvoj zadatak, to je tvoja misija, to je tvoja uloga. Ne možeš ti da umreš, ne možeš ti da zdravlje izgubiš jer neko neće. Leste alejhim bi musajtir, ti nemaš vlast nad njima. Ti nemaš vlast nad njima i ne možeš zorom, na silu, nekog da uvodiš u veru. Tebi je samo da dostaviš. Poslaniku alejhi selam, njegov narod je odbijao poziv. Ko smo mi da nama naš narod ne odbije? Međutim, na nama je samo da pozovemo. Kaže Allah dželešanu, illa men tawalla wa kefar. A što se tiče onoga koji se okreće i poriče, koji glavu okreće i poriče, kaže, fa yu'adhibuhu Allahu al-azab al-akbar. Allah dželešanu će njega najvećom kaznom kazniti. Za nevernike one koji su poricali Allahove dokaze, Allahove ajete u knjizi, i ajete oko nas, stvorenja koja smo opisivali, Allah će posebnom kaznom kazniti jer nisu pouku iz toga uzeli. I kaže, inne ilejna ijabehum, oni će se nama vratiti. Inne ilejna ijabehum, Allah kaže ilejna nama. Kad Allah dželešanu koristi množinu, to je iz počasti. Dakle, to je neka veličanstvena stvar. Allah je onaj koji jedini kadar da sve ljude od prvog do posljednjeg ponovo stvori, proživi i sakupi. I da ih obračunava. I kaže, inne ilina ijabahum, thumme inna alejna hisabahum. Kaže, i posljeće, dakle, pred nama račun polagati. Odnosno, na nama je, Allah se zavetovao, na nama je da ih obračunamo za dela koja su radili. Da nema ahireta, dela na dunjaluku bi bila besmislena. Međutim, mora imat ahiret zbog pravde koja mora biti uspostavljena, zbog razlike koja mora biti napravljena između ljudi. I Allah dželešanu se obavezao na to. Kaže Allah dželešanu, فَبَ رَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ Tako mi gospodara tvoga. Kaže, فَبَرَبِّكَ لَنَسْأَلَنَّهُمْ أَجْمَعِينَ Mi ćemo i sve njih pitati, عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ O onome što su oni radili. Pa dakle, posljednja dva ajeta. Da ćemo se vratiti Allahu i da će Allah dželešanuhu, da ćemo pred njim račun polagati, jesu ili opomena za nevernike, ili radosna vijest za vjernike. Molim Allah dželešanu da to bude za nas radosna vijest. Molim Allah dželešanu da nam najlepši dan bude dan kad budemo stali uzvišenog Allaha dželešanu, da bude nama zadovoljan, da nas uvede, nas i naše porodice u džennet. Allahumma amin. Naša posljednja dova jeste hvala Allahu, gospodaru svih svjetova.